U Novom Sadu došlo je do poboljšanja kvaliteta vazduha, pokazuje izveštaj Državne revizorske institucije. Naš grad prva je lokalna samouprava koja je donela plan kvaliteta vazduha za period 2017-2021. godine. Tokom primjene ostvareno je 98% propisanih mera za povećanje kvaliteta vazduha, a Novi Sad je iz treće prešao u prvu kategoriju. Razlog tome je zapravo mere koje smo primenili poslednjih 5 godina za smanjenje zagađenja, odnosno za povećanje kvaliteta vazduha na teritoriji grada. A koje su mere? Primer radi, kupili smo 100 autobusa na prirodni gas, koje su zamenili vozila koja su išla na obično gorivo, a prirodni gas zagađuje, odnosno smanjuje zagađenje za 50%. Zatim kupujemo autobuse na struju, 10 autobusa na struju, dali smo subvencije za kupovinu novih bicikala i niz drugih stvari koje smo radili na teritoriji grada. Ono što ćemo raditi u narednom periodu jeste da ćemo izgraditi potpuno novi savremen smart sistem za monitoring vazduha koji će u realnom vremenu potpuno transparentno pokazivati kvalitet vazduha na teritoriji grada. Iz Gradske uprave za zaštitu životne sredine poručuju da je novi plan kvaliteta vazduha za period od 2022. do 2026. završen i da će biti dostupan javnosti u januaru 2022. Pozvali su građane i organizacije da u toku javnog uvida daju svoje predloge i sugestije u vezi sa predloženim merama. Ono što je naš planski dokument zapravo za naredni period jeste da i dalje nastavljamo sa subvencijama za građanstvo, da ćemo davati subvencije za solarne panele, za zamenu stolarije, za zamenu kotlova sa čvrstog goriva na gas, ali i na pelet, i menjamo sve ono što smo u prethodnom periodu, odnosno u prethodnih 30 godina, ajde da kažem, negativno radili, i sada prelazimo sa tih nekih teških zagađivača na potpuno nove tehnologije i na nešto što u značajnoj meri smanjeno utiče na kvalitet, odnosno na zagađenje vazduha. Novosađani su veoma savjesni i odgovorni prema svojoj okolini. Veliki broj njih koristi bicikl kao prevozno sredstvo. Svakodnevno i u realnom vremenu građani Novog Sada mogu da prate kvalitet vazduha na sajtu Gradske uprave za zaštitu životne sredine kao i na sajtu Zavoda za javno zdravlje Vojvodine.